Dubrovačka policija je zbog silovanja i razbojništva koja su počinili u lipnju osumnjičila dvojicu 20-godišnjaka. Jedan od njih je državljanin BiH, a drugi je hrvatski državljanin, ali ima prebivalište u BiH. Oštećene su strane državljanke koje su Dubrovniku pružale seksualne usluge. Dogovorili su se s jednom od njih i došli u stan. Tada su ih hladnim oružjem prisilili na spolni odnos i natjerali je da im da svoj novac. Uzeli su joj 4500 eura, a ona je u događaju lakše ozljeđena. Istog dana su počinili isto kazano dijelo u drugom stanu u kojem su bile dvije strane državljanke. Jedan od njih je došao u stan i kriomice pustio drugog muškarca. Napali su jedno od njih i počeli tražiti novac, ali je druga počela zvati pomoć pa su pobjegli. Van ih je na upaljenom vozilu čekao treći supočinitelj. Brzom reakcijom policije koja je imala operativna saznanja o navedenom kazanom dijelu, počinitelji su odmah uhićeni i dovedeni u prostorije policije na kriminalističko istraživanje po završetku kojeg su uskazanu prijavu predani pritvorskom nadzorniku ove policijske uprave poručuje policija